Inicijativa za ovu akciju je pokrenuta nakon sprovedene ankete, na osnovu koje je ustanovljeno da većina prvaka ne ume da vozi bicikl. Svim osnovnim školama u gradu i prigradskim naseljima podeljeno je od 2 do 10 bicikala, u zavisnosti od broja prvaka. Planom i programom osnovnih škola je predviđeno da se dobijeni bicikli koriste u okviru predmeta fizičko vaspitanje i svet oko nas. Najmlađi školarci će, osim rekreacije, dobiti edukaciju o saobraćajnim pravilima i saobraćajnim propisima. Planirana sredstva su 6 miliona dinara, od čega 2 za kupovinu bicikala, 3 za izradu poligona i 1 milion za projektovanje samog poligona. Iako je planirano da sve škole dobiju poligone, to neće biti izvodljivo zbog ograničenog budžeta. Izgradnja poligona bi trebalo da bude završena do sledeće godine. Ovo je akcija Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja na putevima na teritoriji grada Novog Sada. To je programom predviđeno još u decembru mesecu kad je pravljen budžet grada. Sad je došlo na realizaciju, juče i danas je planirano da se izvede ova akcija i to je urađeno. Sve osnovne škole na teritoriji grada Novog Sada su dobili određen broj bicikala. Neke škole su već učestvovale na pojedinim takmičenjima, ali će od sada organizacija biti znatno olakšana, budući da sada sve škole imaju iste bicikle, čija je vrednost više od 13.000 dinara po komadu.